7. jula 2012. godine je u prostorijama Bošnjačkog kulturnog centra u Parizu održana izložba slika o genocidu u Srebrenici. Nemoj žalit suzama, već se sjeti dovama, nemoj da ti suza krene kad probudiš uspomene, nemoj da ti suza krene kad probudiš uspomene. Selamun alaikum, zovem se Nedžad Cvrk iz Srebrenice. Pripremili smo danas jednu izložbu na sjećanje na naše šehide. Pa ću sad da kažem u jedno par riječi što se dogodilo u Srebrenici i s onim znači što mislimo da napravimo sa ovom izložbom. Znači, namjera izvršioca ovog genocida je bila da se zauvijek uništi jedinstvo multietničko tkivo Republike Bosne i Hercegovine kroz masovna ubistva, silovanja, mučenja, zlostavljanja, progone i pljačke. Sve ovo je kulminiralo u Srebrenicu u julu 1995. godine. Bosanski Srbi su izradili i sproveli plan za likvidaciju što više moguće bosanskih muslimana, muškaraca, vojne dobi, koji su se nalazili u enklavi sa specifičnim ciljem da unište grupu dijela muslimana Republike Bosne i Hercegovine. I prema tome, ovo su bila dijela genocida počinjena od strane pripadnika Vojske Republike Srpske i oko Srebrenice 13. jula 1995. UN snosi dio odgovornosti za zločine počinjene u Srebrenici. U stvari, izvještaj generalnog sekretara UN-a o Srebrenici iz 2000. godine bez ikakve sumnje navodi, citiram, kroz greške, lošu procjenu i nemogućnost da shvatimo razmjere zla u kojem smo se suočili, nismo uspjeli da izvršimo naš zadatak, da pomognemo spasiti narod od srpske kampanje masovnog ubijanja. Srebrenica je kristalizirala istinu koja je shvaćena prekasno od strane UN-a i svijeta u cjelini. U stvari, internacionalno pravo nalaže da ovo mora biti učinjeno. Komisija internacionalnog zakona koji se odnosi na odgovornost država usvojen u rezoluciji 83 UN-a 12. decembra 2001. nalaze da nijedna država neće priznati kao zakonitu situaciju stvorenu izbijanjem, kršenjem obavezujućih normi generalnog internacionalnog prava, koje jasno uključuje zločin genocida i zločin protiv čovječnosti. Niti preuzeti podršku ili pomoći u održavanju takve situacije. Možemo li slaviti 64. godišnjicu usvajanja Konvencije o genocidu ako prva i jedina presuda Internacionalnog suda pravde o zločinu genocida ostane u arhivama suda? Mi moramo da kažemo genocid neće biti nagrađen, jer nagrađivanje genocida bi poslalo opasnu poruku širom svijeta i sigurno potkopalo šanse za mir i stabilnost u Republici Bosni i Hercegovini i regionu. Naravno, ima i oni u Republici Bosni i Hercegovini koji se ne bi složili s ovim, međutim, sigurno je da takvi nisu žrtve genocida. Ovim projektom dajem svoj doprinos kulturi sjećanja kako se historija ne bi ponovila i kako bi nove generacije mogle gledati u budućnost s nadom i sigurnošću. Ova izložba pruža mogućnost preživjelima i cjelokupnoj zajednici da se suoče sa tragedijom Srebrenice na način koji je prvenstveno estetski, ali i dokumentaristički i lišen bilo kakve provokatnosti. Ja se želim da zahvalim u moje ime domaćinu islamske zajednice ovdje u Parizu na gostoprimstvu i što su omogućili da izložimo fotografije o genocidu u Srebrenici. Također želim da se zahvalim fotografu Sadiku Salimoviću
I također želim da se izradim našem velikom slikaru Mirsi Bajramoviću. Ja bih htio nešto ovdje reći što se tiče Mirse Bajramovića, kako on gleda sa slikarske perspektive genocid u Srebrenici. Ja ću citirati njegove riječi gdje on kaže: tim činom sam simbolično htio prikazati prisustvo onih koji više nema i koji posjećaju prolaznike na nepravdu koja im je učinjena. Ti ogromni portreti od kojih su neki s visine gledaju na prolaznike, a neki zatvoreni očiju ne žele čak ni da ih vidi, su istovremeno ogledala duši koja prolaznike pokreću na razmišljanja i introspekciju. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Klonulo je krhko tijelo od zuluma griješnih misli. Klonulo je krhko tijelo od zuluma griješnih misli. Na put vječni poći mora, ahiretska sviće zora. Na put vječni poći mora, ahiretska sviće zora. Na naše pitanje da li će biti još ovakvih izložbi, gospodin Nedžad Cvrk nam je odgovorio: naravno, sad su godišnji odmori i mi pripremamo, ako Bog da, posle godišnjih odmora, to znači od septembra ćemo krenuti u promociju novih izložbi sjećanje na Srebrenicu, tako da sjećanje na Srebrenicu neće biti samo 11. jula da se sjeća, nego ja ću sad pokrenuti po čitavoj Europi da sjećanje na Srebrenicu bude tokom čitave godine. Ja sam poslao 2 zahtjeva u Mannheim i Frankfurt da bi se održala jedna sjećanje na Srebrenicu. Pokušat ćemo da to bude 7. i 8. Tako da 7. i 8. ćemo otprilike napraviti jednu izložbu i sjećanje na Srebrenicu i da se oda tokom čitave godine da se oda počast šehidima Srebrenici. Svakog časa tebi žudim, jutrom rosu i cvijet budim. Samo tebi sve mogući, prije zore hvalu učim. Samo tebi sve mogući, prije zore hvalu učim. Sačuvaj nam, Bože blagi, zemlju Bosnu, Islam dragi. Jutrom ćemo tebe molit, pravim putem vas da vodi. Jutrom ćemo tebe molit, pravim putem vas da vodi.
skrasim, pa za ljubav tvoju molim i od daška stalno volim, pa za ljubav tvoju molim i od daška stalno volim. Sačuvaj nam, Bože blagi, zemlju Bosnu, Islam dragi. Jutrom ćemo tebe molit, pravim putem vas da vodi. Jutrom ćemo tebe molit, pravim putem vas da vodi. Imam džemata Abduselam Fetić je poselamio prisutne i poručio da se ovakvi događaji ne smiju zaboravljati i da ne smijemo dopustiti da naši šehidi i žrtve budu zaboravljeni. Moramo se uvijek sjećati naših šehida. Pored toga imam se u ime džemata zahvalio autoru izložbe Nedžadu Cvrku. Sve na svijetu zorom moli onog što sve. Mladi Hamza Halilović je proučio nekoliko kuranskih ajeta. Svijetu zorom moli onog što sve živo stvori. Prisutnima se obratio i predsjednik Bošnjačkog kulturnog centra Pariz, šef Adil Ličina, koji je prisutne poselamio, a gošću iz Amerike koja je na studijama u Francuskoj pozdravio na francuskom. Studentkinja iz Amerike sprema diplomski rad na temi Bošnjaka, pa je česti gost Bošnjaka. Predsjednik je prisutnima naglasio da je posle gledanja ovih slika suvišan svaki komentar. Njegova poruka je bila da Srebrenica mora biti Bošnjacima isto što i Kaba muslimanima. Pravim putem vas da vodi. Kao riječi poruke ove izložbe, autor Nedžad Cvrk je izdvojio tekst akademika Ferida Muhića iz brošure Bjeseda Bošnjacima. Ja ću vam pročitati iz jedan odlomak od našeg poznatog akademika Ferida Muhića, Bjeseda Bošnjacima. Ja ću da izdvojio sam baš jedan notice Bošnjacima od jednog Bošnjaka. Bošnjaci, upoznajte sebe, naučite svoj jezik, zavolite svoju vjeru. Bošnjaci osuđuju, ali ne proklinju. Bošnjaci pamte, ali ne progone. Poslije svi zločina koji su pretrpeli, Bošnjaci ne smiju zaboraviti i moraju osuditi sve one koji su počinili zločine nad njima. Zločinac kog zaboravite i ne osudite, preostaje se osjećati zločincem. Bosnu niko ne može oteti Bošnjacima. Ako Bošnjake i može iz Bosne istjerati, jer Bošnjaka može otjerati iz Bosne, ali mu Bosnu ne možeš oduzeti. Bosnu niko ne može poreći, ako je svako i može odreći. Taman se svi Bosne odrekli, ne bi Bosnu porekli. Položaj Bošnjaka posvuda u svijetu, regionu, čak i u granicama BiH je pasivan, gotovo servilan. Kao da se osjećaju dužni nekome, snebivaju se i sve bi nešto da se izvinjavaju. Biva da ne smiju, da ne behuzure, uvijek zahvale na svakom normalnom gestu, kao na nezasluženoj velikodušnosti. Kao da bi biti Bošnjak znači negdje ne biti u svojoj kući, na svome, nego svuda i uvijek biti u tuđini. Ali upamtite i nikada ne zaboravite, Bošnjak nije došljak, nigdje ni na jednoj stopi zemlji. Svijet mu je od Boga dat koliko i svim ljudima svijeta. Ponajmanje je pak u Bosni. Bosna mu je babovina, od pradjedova ostala. Sunce nas sve jednako grije. Isti zrak svi dišemo, istu vodu svi pijemo. Ista zemlja nas sve jednako drži. Nigdje i nikada ne povjeruj da si u tuđoj kući, jer si svugdje i uvijek u Božjoj kući. Ima samo jedna dijaspora, ovaj svijet i onaj svijet. U ovom svijetu Bosna je dom i ognjište Bošnjaka. Bosna moja, ti si moja mati.
tražim vas, gdje god krenem.